Nakon višemjesečne istrage i po nalogu tužilaštva kantona Sarajevo, pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu uz asistenciju policijskih službenika MUP-a kantona Sarajevo rano jutro su započeli realizaciju akcije kodnog naziva Profit. I dalje su u toku pretresi na više lokacija zbog krivičnih dijela organizirani kriminal i pranje novca. Do sada je u sklopu akcije kodnog naziva Profit slobode lišeno više osoba. Osumnjičeni se terete da su kao organizirana grupa iskorištavanjem svojih pozicija u više firmi potpisivali fiktivne ugovore, ugovore o pozajmici i cesiji, odnosno sumnjiče se da su manipulativnim radnjama na tržištu vrijednosnih papira i transakcijama ostvarili nezakonitu imovinsku korist u iznosu većem od 30 miliona maraka.